Evo, poštovani gledalci, nakon ovog sudijskog zvižduka startuje susret 14. kola druge lige Federacije Bosne i Hercegovine između ekipe Borca kao domaćina i ekipe Krivaje i Zavrevića. Inače, ovaj susret trebao bi da se igra u Zavrevićem, ali zbog izuzetno loše situacije na stadionu Krivaje, odlučeno je da se ovaj meč sada u jesenjem dijelu odigra u Jelahu, a da se na kraju takmičarske sezone, tamo red je u mjesecu junu, sredinom negdje juna, kada bi trebalo da se okonča druga liga Federacije BiH grupa centra, ovaj susret trebalo bi da se odigra u Zavirovićima. Naravno, ima dosta problema i u Krivaju kada je pitan igrački kadar. Radi nezadovoljstva, dosta iskusnih fudbalera danas nije prisutno ovdje, nije zadovoljno kako jednostavno funkcionišu stvari u drugoligašu iz Zavirovića. O tom potom, naravno, sve ćete se to pratiti u nekom narednom periodu, ali da kažemo da zakrivaju, danas igraju Ermin Fejzić, Miralem Osmanović, Amer Bajramović, Kerim Faljić, Amir Šabić, Hasan Hajder, Amar Ahmić, Alen Seferović, Dženan Krđalić, Dženan Šijerkić i Mithat Šijerkić. Na klupi su Haris Kuzić, Amel Ramić, Haris Cirinović, Belmin Halilović, kapiteni Mithat Šijerkić, a trener ekipe Krivaje i Zavirovića je Arijana Puljić. Eto, jedna nezahvalna uloga je pred ovom mladom trenericom ekipe Krivaje iz Zavirovića, koja je to odmijenila u vrlo teškim momentima Krivaju od strane trenera Dine Mačka, koji je trenirao Krivaju i Zavirovići do nekoliko susreta prije. Pitanje 15. kolo, kada je u pitanju ovo takmičenje u drugoj ligi Federacije BiH, a domaći nastupaju u sljedećem sastavu: Asim Bošnjak, Benjamin Ćorić, Želimir Nikolić, Adem Durmišević, Asimir Hadž Kadunić, Kasim Osmić, Nedim Subašić, Amer Rakić, Arnel Škiljev, Edad Mudrov i Denis Zelenković. Na klupicu Muhamed Bašić, Aljo Unkić, Idris Osmić, Emir Osmić, Enver Buljbašić, Harun Jupić i Harun Mudrov. Adem Durmišević je kapitena, Milan Draganović je trener ekipe Borca. Sudac ovog meča je Sarajlija Benjamin Deljković, Adnan Merdanović je njegov asistent također iz Sarajeva, a tu negdje iz komšilka Deljkoviću je i njegov drugi asistent Alen Beganović iz Ilijaša. Malo podalji komšija je Mustafa Omanović, on je inače delegat i on je iz Visokog u ovom susretu. Evo i prvi žuti karton. Dženan Šijerkić, jedan mladi fudbaler Krivaje, zaradio je žuti karton. Kod lopte je Nedim Subašić. Sad ćemo vidjeti šta će napraviti Nedim Subašić. I evo napokon Deljković je dao znak za udarac. Pokušao je to Subašić direktno, ali Fejzić na mjestu. Da pogledam malo kako je stanje na tabeli ovog takmičenja. Evo sad ćemo malo ovdje malo problema sa laganim vjetrom koji nas stvara za naše papire, ali mi ćemo se izboriti kao i za sve što smo do sada izborili. Prvo je Goražde 29 bodova, Moševac je drugi 27, a treći Radnik iz Hadžića 26. Borac je četvrti sa 23 boda, peti Jazu 22, šesti Natron 19, sedmi Ileš 18,
zatim 8. Rudar iz Zenice 17, 9. Bosna Union 15 bodova, koliko ima i 10. plasirana ekipa Famosa iz Hrasnice. Pobjeda se Tešanke 11. 12. Žepče 13. Hriva i 14. Jedinstvo Ljubilnića, svi su skupili po 12. Pobjeda ima 14 bodova. 15. Usora sa 11. bodova. I u ovom posljednjem kolu jeseni dijela druge lige Federacije BiH, osim ovog susreta između borca i Kriva, je još sastaju Famos Ilijaš, Radnik Goražde, Jedinstvo Rudar Zenica, Pobjeda Moševac, Žepče Usora, Azot Bosna Union, a dok je ekipa na trona iz Maglaja Slobodna. Među vremenom ništa se izbiljnije nije desilo dok smo vam prezentirali aktere ove današnje fudbalske priče na stadionu Šljivovi u Jelaku. Škiljo, Osmić, Mudro, i šta će napraviti Vedad Mudro? E, kako su uspjeli ga zaustaviti igrači Kriva je Krđalić. Na kraju od svega ovoga bit će lopte za borac. Posljednji igrao je Krđalić. Tako je bila procjena Beganovića, uvažena od strane Deljkovića. Dormišević. Rakić. Greši sad Amir Rakić. Ćorić dobro sve ovo pratio je. Ačkadunić nije mogao poslati Zelenkovića. Na kraju prekršaj za igrača borca. Nedim Subašić je kod lopte. Subašić. Mogao je te Nedim Subašić mnogo bolje uraditi. Ništa od ovog pokušaja. Domaćina. Ćorić, Dormišević, Krđalić, Ćorić, pa Škiljo, Mudro, Subašić. Ipak će do ove lopte doći Zelenković. Malo sada kontre. Kriva je. Seferović je bio uporan i na Mudroju Škilju. Ali prejaka lopta za Krčelića. Rakić. Dormišević. Prekršaj nad Zelenkovićem. Ponovo Subašić kod lopte. Nekako Nedim Subašić zadužen je za sve prekide u borcu. Subašić loše je uradio Nedim Subašić, pogodio živi zid, lopta je kod njega. Ali evo, mogao bi sada da ispravi ovo. Ispravio offset pozicija. U offset poziciji Mudro. Thank you.
Mišević. Pokušavaju se da igrači borce nekako sve lopte idu na Krđalića. Mudro pa Škiljo. Evo šta će sada Krđalić napraviti. Ide tamo Seferović. Da vidimo šta će napraviti sada Seferović. I lopta je za igrača borca. Hadži Kadrić. Sada dobra reakcija Faljića. Prejako lopta bila za Alena Seferovića. Čorić pa Rakić, sada Durmišević. 12 minut se igra ovdje na stadion Šivu i pa možda neki stotina gledalaca. Prisutno je ovdje na stadion Šivovi. Rakić. Hadži Kadunić, Durmišević, Nikolić pokušaju posliti Osmića, Hadži Kadunić, dobar blok Bajramovića u odbrani, Durmišević pa Ćorić, Hadži Kadunić, Rakić. Šta će biti od ovoga? Zelenković. I Osmić. Dobar pokušaj Kasima Osmića, ali ostaje 0-0. Bio je Fejzić na pravoj strani, ali da je bio jači udarac Kasima Osmića, bilo bi mnogo problema za mladog golmana ekipe Krivaje. Evo napokon lopta i kod Bošnjaka. Ćorić, Durmišević. Durmišević traži Zelenkovića i pustio je sudac prednost. Na kraj goal out. I žuti karton Veran Mudrov, drugi fudbaler u ekipi. Zapravo prvi u ekipi borca, drugi u ovom meču koji je požutio. Najprije Dženan Šijerkić kod Krivaje, a zatim evo i kod borca Vedad Mudrov. Protestuje Mudrov zbog toga, smatra da su Jelašinovi situaciji oštećeni, da je sudac Deljković trebao da si bira 11 terac. On nije o tome ni pomislio, nego je dao je prednost igračima borca, a oni nisu je kapitalizirali pogotkom. Ide za i dalje Zelenković, a sad prejak udarac. Niko nije mogao do ove lopte. I sada se golman ugostio Fejziću. Ne žuri, on će to lagano da vrati na teren. Naravno, Zavidovićani sa ovom mladom ekipom bili bi prezadovoljni kada bi neporaženi okončali ovaj prvi dio jesenjeg dijela.
Šabić. Prekršaj Hadžikadunića nad Šabićem. U toku je 17. minut, ovdje i dalje mreže miruju. Sada Ćorić izbacio loptu u aut. Osmanović vraća loptu u teren. Osmanović traži Krđalića. On Seferovića, na kraju lopta kod Hadžikadunića. Mudrov, Osmić i ispred Zelenkovića, dobro se reaguje, Mitkat Šijerkić. Prekršaj za Zavidovićane. Bošnjak. Rakić. Durmišević. Hadžikadunić. Ide Hadžikadunić. Evo sada Škiljo. I broj 1 korner za ekipu iz Jelaha. Nedim Subošić kod lopte i nema još gola, ali dalje atak borca. Subošić. Pokušaj Osmića, ali dalje 0-0. Evo Fejzić je propustio loptu Širkiću, ali Dženanu Širkiću. Škiljo. Ćorić. Rakić. Kolić. Ćorić, vraća loptu Bošnjaku. Amer Rakić. Hadžikadunić. Subašić. Traži tamo Zelenkovića. Nije ga uspio pronaći, a ni Nikolić nije mogao dobiti lopte. Rakić pa sada Turmišević, Nikolić. I na kraju svega ovoga, lopta za Rakića. Evo već drugi put se nepotrebno Amer Rakić poigrao meču. Evo sada opasnosti za Krivaju i Zavidovićani dolaze do gola. Broj 17 je Dženan Krđalić, ako se ne vara. Skupo je sada u 21. minuti koštala greška Rakića, jače borca. Jedan ulaz za Krivaju. Vidjet ćemo hoće li moći borac brzo odgovoriti ili će ekipa Krivaje sada, podmlađa ekipa Krivaje, ipak, ako se ne varam, pogodak je postigao Alen Seferović
igrač broj 13. Alen Seferović je postigao pogodak. Prva minuta. Ovo sam govorio prije nego što smo utvrdili da ovo je Seferović postigao pogodak, a to je u pitanju, ko zna, možda ekipa Kriva Izavić ovako pomlađena, dobije sada elana, snagu, da odoli sad vjerojatno ofanzivnoj igri borca, koja će sigurno sada uslijediti, Jelaša nema šta čekati. Sada griješi Osmić. Prekršaj na Šabićem. Dženan Čirkić je kod lopte. Sada nema opasnosti za Bušnjaka. Rakić. Nikolić. Aut je za ekipu borca. Rakić. Ćorić. Rakić. Ništa do pokušaja Rakića. Fejzić. Tražio je Fejzić Krđalića, pronašao je out liniju. Ćorić Marakić. Nikolić. Evo sada Osmića. I dalje traje ovaj napad borca. Osmić. Prekršaj za borac. E, sad ovo je dobra situacija za igrača borca. Sad ćemo vidjeti šta će uraditi iz ovog prekida igrača borca. Osmić Subašić, jedan od njih izvešće ovaj slobodan udarac. Bićemo možda neka kombinacija. Osmić i ostaje dalje 0-0. Ponovo će Ermin Fejzić prepustiti loptu Dženanu Širkiću. Rakić. Škiljo. Hačkadunić. Ne može do ove lopte Kasim Osmić. Ali bit će out za ekipu borca, 26. minute ovdje na stadionu Šibovi, pitanje 15. kolo druge Lige Federacije BiH. Golom Seferovića od 21. minute ekipa Kriva je neočekivano iznenada vodi ovdje u Jelahu protiv ekipe borca. Subašić. Out za igrača borca. Remisket Širkić izbacio loptu što je dalje od svog gola.
prekršaj zakrivaju. Prekršaj nad Šabićem. Na kraju svega ovoga aut za Osmanovića. Prekršaj bio je za ekipu borca, već je izveden. Miha Širkić. Nemao se pozicije. Sada da vidimo još Seferović. Ponovo Seferović. Najverovatna igra u odbrani ekipe borca. Najverovatno. Prvi korner za ekipu borca, Seferović. Sada je bio u dobroj situaciji, dobro je reagovao. Podlađena ekipa Kriva je mnogo stvari problema ekipi borca koja je iskusnija. Širkić. Osmić. Evo sada dosta prostora za Osmića i ko će dobe lopte. Pokušao je Zelenković. Ipak nije to bio Zelenković, to je bio Nikolić. Sada je povrijeđen tamo jedan igrač Kriva je to Kerim Faljić. Kapiten koje ekipe Kriva je Mithat Širkić. Inače, prije dvije sezone vodio je Krivaju u ovom takmičarskom rangu. A tu igri njegov sin Dženan. Ide Faljić van terena. Škiljo. Subašić, Pahač Kadunić. Subašić, Ćorić, Durmišević, nema prekršaja za igrača borca. Osmić, Osmić sad namudrio je Osmanovića. Ponovit će se ovaj prekršaj. Ačkadunić. Dobar sada Mithat Širkić u odbrani. Faljić. Prekršaj Zelenkovića nad Faljićem. Mithat Širkić je kod lopte. Škiljo. Osmić.
Ide Osmić. Ačkaljunić. Turmišević. Evo sada Subašića. Paljić. Širkić. Biće lopta za Hrivaju. Delković prekida. Meč 32. minut je. Ađena Širkić žali se na povredu. Nadamo se da će biti sve u redu. I da će biti Ađena Širkić sprema za ovaj meč. Prekšaj je za Zavidovićane. Drmišević. Izbacio loptu Miralem Osmanović u aut. Škilja vratit će u loptu teren. Subašić. Ide Subašić. Sada je na njih Subašić malo pretjerao. Seferović. Sada je jači u startu Hačkaljunić od Seferovića. Rakić. Nikolić. Rakić. Ponovo Nikolić. Evo sada dobar ubačaj, ali dobro je bio postavljen Mitra Širkić. A sada je Krđalić se tu zapetljao. Nikolić. I pokušaj Hačkaljunića. Lijepo mu je to spustio Mudro, Vedad Mudro. A onda je iz prve onako pucao Asmir Hačkaljunić, ali nedovoljno precizno i ostaje i dalje 1-0 za goste. A strilac je Seferović u 21. minuti. Mihajl Širkić. Škiljo. Pasera Mudro. Prekršaj Čenan Širkića. Mudro. Mudro. Ide Mudro sam. Prekršaj. Hačkaljunić kod lopte. Ovo su pozicije za njega. Da li će pokušati Hačkaljunić direktno ili će ići ta lopta u peterac gostiju? Ima dosta fudbalera jedne i druge ekipe. Tu je i Ćorić i Mudrov, ali Hačkaljunić je izabrao ono najgore rješenje moguće. Previše je bilo jak udarac za bilo koga tamo u petercu ekipe Krivaju strane fudbalera Borca. Osmanović sad griješi, Osmić, Širkić, Mitkad, Hačkaljunić, Nikolić i na kraju bit će korner broj 2 za ekipu Borca. Nikolić izvešće ovaj korner. I i
fino je bilo strane Durmiševića. Ali je to ostaje dalje 1-0 za goste. Evo šta će biti od ove situacije. Sada je... Leži tamo jedan igrač, kriva je. Ne bi trebala biti neka teža povreda. Prekršene Seferovićem. Seferović dosta stvara problema počeo je odbrani. Eto, uspio je u 21. minuti matirati Asima Bošnjaka za prednost Zavidovićana. Ćorić. Škiljo. Mudro. Kržalić. Aut je za borac. Biće izmjena kod ekipe borca. Izlazi Amer Akić. A Enver Vulbašić, ako se ne varam, će na teren. U 38. minuti. Ne varam se. U igre Enver Buljbašić mjesto Amera Rakića. Koji je to od 38. minute na klupi. Rakić je bio jedan od boljih pojedinaca u ovom jesenjem dijelu, ali eto, danas je nije njegov dan, pogrešio kod one situacije, kod pogotka Seferovića. A, sigurno izmjenom Draganović malo želi tu da pojača i vezni red. A evo sada prvi dodir Envera Buljbašića sa loptom. I to možda za dobar udarac. Da vidimo šta će napraviti ispreklja Enver Buljbašić. Ovo su njegove pozicije. No, jedan je u ovoj situaciji pogodio živi zid. Nikolić. Ćorić. Buljbašić. Buljbašić i opsaj poziciji. Nedim Subašić ostaje dalje 1-0 za goste. 40. minut. Škiljo. Osmić. Da je moće li sada Mudrov nadmudriti u ovoj situaciji Šijerkića. Uspio je izdejstvovati, izboriti korner. Treći korner za borac. Da imamo sada Hadži Kadunić. Buljbašić. Buljbašić. Evo sada Seferovića. Zaustavio ga Osmić. Evo dosta prostora za Nikolića. I ostaje dalje. 1-0 za Krivaju. Ali u posljednjih možda desetak minuta borac je tu popravio igru, posebno na padačkom dijelu.
gdje sada mi je malo je ubrzaniji i nešto sada više atakuje prema golu Fejzića. Krđalić, Zelenković, Vujbašić, Ćorić. Aut je za ekipu borca. Nikolić. Da imamo sad ovu situaciju i ostaje dalje 1-0 za goste. Tamo je se povrijedio golman gostiju Ermin Fejzić. Nadamo se da Erminu Fejziću neće biti u posljednjoj minuti u ovom meču i da će se on vrlo brzo vratiti na gol svoje ekipe. 43. minut. U okviru 15. kola druge lige Federacije Bosne i Hercegovine na stadionu Šibovi i dalje od 21. minuta golom Seferovića ekipa Krivaje vodi ovdje u Jelahu protiv borca. Daj na puta! I dalje se gostujućem golmanu ukazuje pomoć. Sve u redu sa Fejzićem. Vraća se golman gostuje na teren. Prepušta loptu Mitradu Širkiću. Mitra Čirkić i Ermin Fejzić su malo iskusniji u ovoj ekipi. Kriva je u kojoj sada od 11 futbolera, čak njih 9 je ispod 21 godinu. Da imamo sada ovu situaciju i opsaj pozicija, Nedim Subašić našao se opsaj poziciji. A dobra reakcija i Fejzića. Bošnjak. Ćorić. Ahmić izbacio loptu out. Mislim, poslije minutu prvog dijela. Vjerojatno će Djeljković nešto i produžiti. Evo će li borac u posljednjim minutama prvog dijela doći ipak do poravnanja. Aut je za igrače Krivaje. Ne žuri se Davidovićanima, oni bi bili najsretniji kada bi se sada okončao kompletan susret. Krđalić. Seferović, Nikolić, Subašić, žuri si igračima borca, možda i jedna od posljednjih situacija koja bi ih mogla dovesti do poravnanja. Evo sada ovu situaciju. Smanović. Lopta je za Krivaju.
vraća sudac. Sada Ćorić, Škiljo. Ajmo, Borac! Osmić. Škiljo. Ćorić. Greši Ćorić. Ahmić. Ide mladi Ahmić. Ćorić uspješniji u ovoj situaciji. Zelenković. Škiljo. Durmišević. Trebaju igrač borca ubrzati ovaj napad. Sve to ide nekako sporo. Out. I evo sudac Deljković svira. Ovih prvi 45 minuta produžio Deljković čak 2 minute. Pošle gledalci nakon prvih 45 minuta u okviru 15. kola drugoligaškog federalnog centra golom Seferović ekipa Krivaje neočekivano vodi ovdje u Jelaku protiv Borca 1-0. Sada u okviru naše televizije Smart slijedi marketing. Poštovani gledalci, nakon što ste odmorili uz naše prijatelje u marketinškom bloku, vraćamo se susretu drugoligaškog federalnog centra. U pitanju je drugo poluvrijeme. Nakon prvih 45 minuta podmlađena ekipa Krivaje iz Zabrevića ovdje vodi protiv Borca iz Jelaka golom Alena Seferovića iz 21. minute. 1-0. Draganović nije zadovoljan definitivno prvim dijelom, pa je još jedan igrač Borca na hlađenju. Igru je u drugom poluvremenu Harun Jupić, ali... A evo kako dobijamo informaciju. Van terena kod ekipe Borca je iskusni Škiljo. Arnold Škiljo. Ako Zavidovićana, Arijana Puljić nema razloga da mijenja. Pa, znači, zakrivaju tu su Fejzić, Osmanović, Bajramović, Faljić, Čabić, Hajder, Ahmić, Seferović, Krđelić i junior Dženan Šijerkić i senior Mitkad Šijerkić. U pitanju su otac sin, Mitkad otac, a Dženan sin. Na klupi su Pusić, Ramić, Siranović i Halilović. Za ekipu Borca Bošnjak, Ćorić, Nikolić, Durmišević, Hačkadvin, Ćosmić, Subašić. Umjesto Rakća od 38. minute Buljubašića, umjesto Škilje od 46. Jupić. Tu je još Mudrovi Zelenković na klupi su. Bašić, Unkić, Idris i Emir Osmić i Harun Mudrov. Trener ekipe iz Jelaha je Adem Durmišević je kapitena. Milan Draganović je trener ekipe Borca. Ponovo Pezić prepušta loptu Širkiću, Mitkadu Širkiću. Treći minut ovdje nastavka i dalje 1-0 za ekipu Krivaje. Durmišević. Ćorić. Nikolić. Zelenković.
zapravo bio je to. Imao će li sada biti povetka? Nema, ostaje i dalje. Jedan ulaze goste. Čkadunić. Sada neoprezan bio Adem Durmišević. Biće sve u redu sa igračem Krivaje. Je li u pitanju tu Seferović? Jeste. Evo šta sada, mogu igrači borca. Žena Širkić izbacio je loptu out. Dormišević, Ćorić. Jupić. Subašić. Evo sad Osmića. Previše komplikuje igrača borca. Hačkadinić. Seferović. Evo sada Krđalića, ali Zelenković. Ispred Krđalića. Bošnjak Pačorić. I pogriješio Nikolić. Hajder izvodi aut. Nikolić. Subašić. Mitka Čirkić izbacio je loptu. Daleko svog gola. Subašić. Hajder izbacio loptu out. Sada ofanzivni je krenuo borac. Ovaj nastavak susreta. Dormišević. Čorić. I na mjestu Fejzić. Krčalić, pa sada Čorić. Nikolić. Jupić. Hačkadunić. Osmić. I mlak udarac Osmića i ponovo siguran Fejzić. Sada je pogriješio. Osjeći golman. Dormišević, Ćorić, Benjamin Ćorić, Želimir Nikolić, ipak to je bio Harn Jupić. Tamo se Amir Bajramović žali na povred, bit će sve u redu sa njim. Buljubašić pa Nikolić, Nikolić. Širkić sada dobar u odbrani. Mitkat. Evo sad dosta prostora za igrača borca i nema još pogotka i na kraju penal. Jer je tamo jedan igrač lopte, jedan igrač Krivaje loptom dohvatio tu loptu i ta lopta odšla golman u ruke. Yeah.
sada evo šanse za ekipu borca, ako ne može iz igre da dođe do poravnanja sa Kreča. I 1-1 Buljubašić. 1-1 Enver Buljubašić izjednačio je u 53. minuti. Drugi pogodak u ovom meču, evo napokon borac došao do poravnanja, ako nije moglo iz igre, evo moglo je sa bijele tačke. Koliko i sada može, kažem, podmlađen ekipa Krivaje sada odgovoriti izazovu. Imali su baš tu nesretnu okolnost da na jedan neobičan način poklone ekipe borca pogodak ili bolje rečeno tu situaciju za jedan isterac. Jupić ide, Harun Jupić, Subašić, goal out. Pejzić ponovo prepušta Mithat, ovog puta Dženanu Širkiću loptu. Buljubašić. Lopta je za borac. Sad ćemo vidjeti je li to korner. Kasim Osmić ide ka lopti. Četvrti korner za ekipu borca. Nikolić. Imamo sada Nikolića i odličan udarac Želimira Nikolića, a još bolja intervencija Ermina Fejzića, peti korner. Buljubašić, Turmišević i ostaje 1-1 i korner broj 6. Ostaje 1-1, dobar pokušaj Buljubašića, ali eto, stativa je spriječila Jelašine do drugog pogotka. Osmić. Osmić. Ahmić. Višević. Bošnjak. Durmišević. Nikolić. Buljubašić. Hačkadunić. Aut je za borac. Nikolić. Subašić. Sada tamo žali se na povredu Buljubašić, biti sve u redu s njim. Ajde,
Nikolić. Jupić. I gol. Nedim Subašić pogađa za 2-1. Nedim Subašić pogađa za 2-1 u 63. minuti. Eto, pala je Hribaja za 10 minuta. 53. najprije Buljbašić sa penaltika, a sada Subašić sa prelipim golom postiže i prije svega je obradovao sada navijače ovom prednošću borca. Prekršaj Kržalića. Ćorić. Jupić. Hačkadunić. Zapravo pogrek je bio ne u 63. nego u 58. Znači za 5 minuta pa svi su se raspali s novi ekipe Hribaje. '53. pa '58. 0-1 Seferović, 21. 1-1 Buljubašić sa 11 metara 53. I Subašić, 58. minuta. Hadžgadinić. Nikolić. Dormišević. Ćorić. Jupić. Hadžgadinić. Ćorić. Teško bilo mogao šta napraviti Hasan Hajdar. Mudrov. Subašić. Zelenković. I ostaje 2-1. Ejzić. Traži Kržalića. Pronalazi ga. Out za ekipu Hribaje. Bajramović. Inače ovaj out. Šta sada mogu Zavrića napraviti iz ove kontre. Dobra reakcija Hadžgadunića, zapravo Durmiševića. Goal out. Ponovo će gostujući golman prepustiti loptu Širkiću da je vrati u teren. Nikolić, Ćorić, Nikolić, Dormišević, Hadžgadunić, Buljubašić. Evo sada Subašić i pogodak. Ne ima ko je postigao pogodak, je li Mudrov ili Ćorić.
Vedran Mudrov je postigao pogodak, 3-1, a sad već je sve izvjesnije da će ipak borac moći susreti do pobjede. E sada možemo na ono što smo ranije govorili, ali malo smo preuranili s tim, reći da je potopljene sve nade u susret ekipe Krivaje za 10 minuta, to jeste jer je u 63. minuti Vedran Mudrov pogodio za 3-1, četvrti pogodak u meču. Buljubašić uputa se na Pejzić, nije imao tu neslavnu ulogu da ponovo vadi loptu iz sopstvene mreže. A vidimo sada Durmišević pa Bošnjak, Ćorić. Jupić. Zelenković pa Durmišević, već je lopta kod Ćorića. Buljubašić. Subašić, goal out. Čenač Irkić žali se na povredu, nadam se da će biti sve u redu s njim. Pa će mu se ukazati pomoć. U ovom susretu trebalo bi se igrati još nekih 25 minuta. Četiri pogotka. I dalje se ukazuje pomoć Dženanu Širkiću. Nadam se da će biti sve u redu sa ovim futbolerom Krivaje. Prvo su gosti, znači u 21. minuti preko Alena Ciferovića došli do pogotka. U 21. minuti Enver Buljubašić sa bijele tačke izjednačio u 53. minuti. U 58. Nedim Subašić dobro reagira za 2-1, a Vedran Mudrov u 63. za 3-1. Ponovo se vraćamo na dešavanjima na terenu. Hajderić se pogriješio. Pokušaj Nedima Subašića ili pokušaj ili nabačaj na kraju nije bilo dobro. Pejzić prepustit će loptu Širkiću. Mira Širkić. Biće lopta za ekipu borca, aut za Jelašane, Benjamin Ćorić izvodi, već je lopta kod Urmiševića, Hadži Kadunić,
To je Mišević. Ćovorić. Evo sada da vidimo šta mogu iz kontra napraviti gosti. Sada je Edvard Mišević uspješni bio od strane Seferovića. Ćorić. Hađi Kadunić. Jupić. Ćorić. Durmišević. Buljubašić. Nikolić. Subašić. Buljubašić. Imali sada kontre Zabiljevića na Ajder. Ćorić. Osmić. Biće korner. Sedmi korner za ekipu borca. A još neki 20 minuta trebalo bi se igrati ovdje. Iako možda Deljković da produži koji minut zbog toga što je jedno vrijeme duže se ukazivala pomoć Dženanu Širkiću. No, vidjet ćemo. Zeljković u prvom dijelu produžio 2 minute. Durmišević. Ahmić. Ovo je prejaka lopta bila iza Seferovića. Teško da ove lopte u najboljim vremenima mogao bi doći i Karl Lewis ili možda sada za naše bosansko-hercovačke okvire Amel Tuka. Pejzić na mjestu, dobro postavljen. Aut je za Zavidovićane. Evo sada što malo ozbiljniji napad Zavidovićana. Hajder. Teško će moći Hajder tu da nadmudri. Želimira Nikolića i Seferović. Malo mu fali. Evo sada Ale Seferović bio u jednoj dobroj situaciji, no ovog puta nije uspio Bošnjaka matirati kao u 21. minuti, što mu je to pošlo za nogom. Buljubašić. Riješi sada Jupić. Ide Seferović. Ali zasad je Ćorić uspješniji, no ne predaje se mladi Seferović. Nema auta, lopta je dalje u terenu, Buljubašić. Mitka Širkić izbacio je loptu u korner. Osmi korner za ekipu borca. Jupić. Ajramović dobro reagira u odbrani. Čkadunić. Durmišević. Ćorić.
Skadunić, Pador Mišević. Buljubašić. Ćorić. Skadunić. Evo Mudrova. Nikolić. Dobar Đana Širkić odbrani. Nema prekšaja nad Ahmićem. Ćorić. Jupić. Ćorić, Dormišević. Skadunić. Buljubašić. Subašić, Paha, Čkadunić. Jupić. Subašić. Čkadunić. Osmić. Mišević. Imamo sada i pogodak. 4-1. Veran Mudrov je pogodio, malo sam zastao da vidim da li su suci svirali ofsajd poziciju. Pogodak Vedrana Mudrova. Peta minuta. Ili to ipak Jupić bio? Vedran Mudrov ipak bio. Drugi pogodak Vedrana Mudrova u meču. Ajdar. Prekšaj Hačkadinića nad Šabićem. Falić vraća loptu Fejziću. Dormišević ispred Kržalića. Bošnjak. Imali sad brze kontre borca. Još jedna izmjena kod borca. Da vidimo ko će van terena. Benjamin Ćorić izlazi. A njega će zamijeniti Aljo Mukić. Treća izmjena kod borca. Nikolić, Buljubašić, Aljunkić, pa Dormišević, sada Buljubašić, Nikolić, Subašić, Jupić i bit će još jedan korner, deveti za ekipu borca. Kasim Osmić ide ka ovom loptu da izvede korner.
da li će biti neka kombinacija sa Nikolićem. Prva izmjena i kod Kriva je, samo da vidimo koji broj izlazi. Je li to u pitanju broj 17, Dženan Krđalić? Da imamo šta je na kraju, ipak broj 7 izlazi. Hasan Hajder. A sad ćemo vidjeti koji još poletarac bit će u ekipi Kribaje u meču. A u igri je Haris Sinanović. Broj 10. A među vremenu Širkić mora van terena. Buljvašić. Turmišević. Buljvašić. Evo dobra lopta za Nedima Subašića. Ovo puta dobra reakcija Fejzića. Ačkadunić. Buljbašić ponovo, dosta prostora za Subašića. Evo sada Nikolića. Pokušaj Osmića. Hoće li biti novi korner, 10. A nova izmjena kod Kriva je, van terena je Dženan Širkić koji je tu žalio se na povredu, nadam se da nije u pitanju ništa preozbiljno kada je u pitanju povreda, a u igri je, samo da ispratimo ovu situaciju, Amel Ramić, samo htjeli smo da ispratimo ovu situaciju borca. Evo sada i gol! Ponovo Vedad Mudrov, trostruki strijelac u meču Vedad Mudrov. Još nekih 9-10 minuta trebalo se igrati ovdje. Vedad Mudrov za petardu Borčevu protiv Krivaje. A prije pogotka Amel Ramić je u igri umjesto Dženana Širkića. Sinanović. Mitkad Širkić. Vraća loptu Krđalić Pejziću. Sinanović. Šabić. Bošnjak. Jupić, Trmišević, Unkić, ponovo Alju Unkić, traži Želmira Nikolića, Jekuraj,
Nema sad opasnosti za igrače gostiju. Dormišević. Ačkaljunić pa ponovno Dormišević. Imali se da kontre. Kriva je Sinanović. Evo šta će napraviti na rezervica Sinanović. Dormišević. Unkić. Buljbašić. Dormišević. Jupić. Buljbašić. Mišević, Lunkić, Hadži Kadonić, pa sada Dormišević. Lunkić. Ener Buljbašić. Zelenković. Dormišević pa Unkić. Ačkadunić. Da imamo sada Nikolića. I gol out. Da vidimo sada šta će igrači borce napraviti iz ove situacije. Nikolić. Jupić. Buljbašić. Osmić. Ostaje 5-1. Još nekih 3,5-4 minute. Trebalo bi se regularno toka igrati. A mi ćemo lagano eto da najemo parove i naravno 16. kola koji se igra na proljeće 2018. godine. Ekipa borca bit će domaćin ekipi Bosne Uniona, dok će Krivaja iz Zavidovića u goste Famosu iz Hrasnice. U osnovnim susretima Natron Moševac, pa onda derbi komšijski između Azota i Goražda Vitkovićima. U Žepču kantonalni ogled između Žepča i Rudara i Zenice. A još jedan derbi, ali ovog puta derbi na području općine Ilijaš u Ljubinićima, Jedinstvo dočekuje Ilijaša. Naravno, tu 16. kolu sve sjeva od derbija, pa još jedan pravi komšijski derbi. Na Topoliku pobjeda je domaćin Usori, dok će Radnik iz Hadžića biti slobodan u tom 16. kolu u proljeće 2018. godine, tamo negdje u martu trebalo bi se da nastavi ovo takmičenje. Nećemo prejudicirati kojim datumom, jer ko zna šta i kako će biti proljeće ili kakva će biti zima. Da li će vrijeme vremenu odmijeniti, što bi rekli naši stari. I pokazuje 2 minute na dok nadimala prije dok si učitu.
Saradan Fejzić na visini zadatka, ali prije toga je već nešto Deljković je svirao. U opštoj poziciji bio je jedan futbaler borca, iskusni, Širkić je kod lopte. Mukić. Boljubašić. Boljubašić pa Subašić. Boljubašić ima Slobodu Nikolića. Subašić. I u ofsajd poziciji Sarovosmić. Mi možemo lagano da stavljamo rezime na ovu fudbalsku priču u jesenjem dijelu kada je u pitanju stadion Šibovi i ovaj susret 15. kola. 0-1 Alen Seferović 21. minuta, 1-1 Enver Boljubašić 53. minut za 11 terca, 2-1 Nedim Subašić 58 minut, 3-1 Vedran Mudrov, 4-1 Vedran Mudrov i 5-1 Vedran Mudrov, trostruki strelac u mreću, 63. 75. i 81. minuta, sudac Deljković dodijelio je dva žuta kartona za Dženana Širkića koji otkrivaje i za Vedrana Mudrova koji će ipak više pamtiti ovaj meč sa ova tri pogotka nekao sa ovim žutim kartonom i ništa ne produžuje, ipak nekih 30 sekundi ipak je produžio sudac Benjamin Deljković. Na kraju, poštovani gledalci, u okviru ovog 15. kola pobjede ekipe borca protiv Ljubaje i Zavirovića 5-1. Ostanite dalje uz program vaše i naše televizije Smart.